U hali sportsko-rekreativnog centra Jedinstvo, ekipa kluba malog fudbala Tisa sinoć je zabeležila trijumf u meču protiv Foruma iz Vršca u okviru 14. kola Fudbal Lige Vojvodine. Utakmicu sa puno golova i preokreta tek u 15. minutu otvorio je Stojiljković, a dva minuta kasnije usledilo je i poravnanje domaćina golom Pelengića, što ostaje rezultat sa kojim odlaze na odmor. U nastavku meča Tisa startuje snažnije i Letić već u 23. minutu dovodi ekipu do prvog vođstva, ali odgovorima je Stojiljković u 28. minutu i Madić je samo minut kasnije, gosti vraćaju prednost. Izjednačenje i novi preokret u korist novobečijskog tima postigao i Krašev uspešnim šutevima u 30. i 31. minutu, na šta se nakon dva minuta nadovezuje i Pelengić. Nedugo zatim Munčan koristi priliku da uhvati rezultatski priključak, ali odgovor Letića još jednom povećava prednost plavo-bele ekipe. Za konačnih 7:4 zaslužan je Vinović, koji se na listu strelaca upisao u poslednjim sekundama meča. Teška utakmica protiv ekipe iz Vršca. Očekivali smo ovako jedan meč sa protivnikom koji je sličan nama. Mislim da je u ovom momentu neka naša veća želja i u ovoj skraćenoj rotaciji zbog povreda i zbog bolesti. Naša veća želja je presudila da dobijemo ovaj meč, upišemo 3 boda, se vratimo na to drugo mesto gde mislim da po kvalitetu trenutno i ovo lige i zaslužujemo. Sve čestitke za momke od prvog do poslednje koji su bili na terenu, dali su svoj maksimum, bukvalno ono što se kaže, poginuli su za svaku loptu i ja im skidam kapu za to. Malo sam ja doprinuo svojim odbranama da održimo rezultatski priključak i prednost na našoj strani, ali dobro, okrećemo se dalje, sledeće kolo putujemo u Inđiju, ponedeljak, isto jedno teško gostovanje, vruć teren, ali o tom potom idemo utakmicu pa ćemo vidjeti. Mogu da obećam da ćemo dati sve od sebe i nadam se da ćemo upisati nova 3 boda na teškom gostovanju.